U vanrednom 31. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina, podmlađeni tim Zrenjaninskog Radničkog savladao je OFK Vršac rezultatom 2:1. Prvi gol za Radnički postigao je Blagoje Marković u 53. minutu utakmice. Prednost je duplirao najbolji strelac lige, Marko Kovačević. On je u 60. minutu posle odličnog centar šuta sa desne strane matirao gostujućeg golmana. Jedini gol za goste postigao je Matija Grek u 74. minutu utakmice. Pre svega, važna pobjeda za nas. Spojili smo sad nekih 5 utakmica, 4 pobjede, jednu nerešenu utakmicu. Veoma kvalitetna ekipa Vršca. Prvo polovreme je bilo malo slabije, za razliku od drugog. Dali smo ta efektna brzo 2 gola, tako da mislim da zasluženo smo uzeli 3 boda. Sledeće kolo idemo u Suboticu protiv ekipe Bačke. Oni su prva ekipa ispod linije i očekujem veoma kvalitetnu utakmicu. Nadam se 3 boda. Radnički je nakon ove pobede na 7. poziciji prvenstvene tabele sa 49 osvojenih bodova. Već predstojećeg vikenda, u narednom kolu Zrenjaninci gostuju ekipi Bačke u Subotici. Taj meč se igra u subotu 1. maja.